Mijenjati osnov sumnje i dodavati još jedno krivično djelo je skandalozno i neviđeno u historiji pravosuđa Bosne i Hercegovine, poručili su advokati. Ja nisam potpisao zapisnik, nije ni advokat Vidović, tako da ostao zapisnik ne potpisao. To je skandal. Da vam kažem, vrlo je teško opisati ovu situaciju, atmosferu. Sve ono što se dešava oko ovog predmeta je strašno. Dakle, od vremena kad smo bili u SIPI dok smo došli do tužilaštva, vjerovatno se nije nekome, možda i nije Mihajlović, svidjelo to. Nije dovoljno bilo optužbi, dovoljne količine, pa su na brzu ruku dodali nove optužbe, novu kriminalnu aktivnost u okviru svih ovih radnji vama poznatih slučaja Daudbašć. U nalogu za pretres stana nije opisan osnov sumnje, ističu advokati, te dodaju da su brojni dokumenti bili polovični. Šta više, istakli su, na dokumente se u tužilaštu čekalo satima. Ovo stvarno ukazuje na nešto što je vrlo, vrlo zabrinjavajuće. Zamislite da od SIPE do ovdje dodaju čovjeku krivično djelo. Potpuno novi činjenični opis, nove inkriminacije, sve drugačije. I sad je bio pokušaj tužioca da optuži inspektore SIPE koji su stvarno radili svoj posao izuzetno profesionalno. Ja sam bio sa njima skoro dva dana. Nijednu primjedbu nemam. I sad je bio pokušaj da su ti inspektori koji su bili na pretresu uradili nekakvu grešku ili nešto što nije trebalo da urade. Znači, to ne odgovara apsolutno istini. Koja je sva procedura? A šta? Mi ćemo odlučiti dalje, ali da vam kažem, budite uvjereni da ni kolega Barbarić ni ja nećemo učestvovati u ovakvom nečemu. Ja se inače... Sramota i ništa više. Dosta vremena... Njemu kad jednom čovjeku ovo naprave, ja ne znam što drugi ljudi mogu očekivati. Sramotno je, istakli su, da se u međuvremenu Radončiću na teret stavilo još jedno krivično djelo. To je ta afera koja se pojavila oko ambasadarskog mjesta u Sloveniji, koje, dakle, kad je prvi put saslušava, nije uopće bilo navedeno, kao sam sumnje. Dok smo došli, već je to bilo napisano i dodano kao novo djelo. Potpuno drugačiji opis, potpuno drugačija činjenica. I čak nam je nuđeno da potpišemo zapisnik po iskazu gospodina Radončića koji je dat u SIP. I niti nismo htjeli to uraditi. Za nekoliko sati se mijenja činjenični opis. Čovjek je saslušan pa se to nekom ne sviđa. Stavljena je pravna kvalifikacija pa valjda nije bila dovoljno teška, trebalo je dodati nešto. Pri čemu tužilac Mihajlović komanduje istragom od početka, to je jasno. Znači da postoji neko iza Mihajlovića ko diriguje istragom. Ja u tome neću učestvovati. Ranije je Vidović ukazala na činjenicu da je uoči privođenja lider SBB-a Fahrudin Radončić primio poruku od osuđenog kriminalca Zijada Turkovića da će biti uhapšen. Kako je moguće u jednoj državi da čovjek iz kriminalnog miljea osuđen na 40 godina zatvora tačno onog dana kada je donošena naredba za uhićenje šalje poruku Grudva je krenula gospodinu Radončiću. Vjerujte mi, ne radi se ovdje o gospodinu Radončiću, radi se o budućnosti ove države. Dalje, ona dodaje da se iza jučerašnjih događaja krije debela politička pozadina. Strahovita montaža kreće nakon svjedočenja gospođe Delalić, supruge, koja je, vjerujte mi, ona i njena djeca su jedini zainteresirani za ishod. Preko mrtvog čovjeka se ovdje vodi politika. Ona kaže i da Bakir Izetbegović, lider SDA i član predsjedništva Bosne i Hercegovine, zna da u SDA postoji ta frakcija. Pa, kako kaže Vidović, te frakcije hodaju okolo i govore da se SBB-ovim kadrovima ne daju nikakve pozicije, jer će njihov predsjednik biti uhapšen.